Realizacija projekta Reintegracija 2, dalja podrška održivoj reintegraciji povratnika u Srbiji u Pirotu će trajati 3 godine. Efekti prve faze su vidljivi kroz zapošljavanje povratnika u Srbiji i teže zapošljivi kategorije stanovništva. U drugom ciklusu otvoreni su javni pozivi za poslodavce za samozapošljavanje i program dokvalifikacije i prekvalifikacije. Pozivamo sve poslodavce koji imaju potrebu za otvaranjem novih radnih mesta da se jave, obzirom da za svako novootvoreno radno mesto, u okviru koga će oni naravno zaposliti nekog od prijavljenih nezaposlenih lica, dobio subvencije u visini od 3.750 eura po novootvorenom radnom mestu sa 10% njihovog učešća. Dobijaju se grantovi u visini od 3.750 eura koji su u mašinama, alatu ili opremi kojim je neophodna za razvitak svog posla. Otvoren je i javni poziv podrške kroz obezbeđivanje biznis treninga i dodelu subvencija za samozapošljavanje, gde ćemo omogućiti biznis treninge, odnosno biznis obuke u kojima će oni steći osnovna znanja vezana za pisanje biznis planova u okviru koje će moći kasnije da implementiraju kroz grantove koje će dobiti u iznosu od 3.000 evra po grantu u mašinama i opremi takođe za otpočinje sobstvenog biznisa. Merilo uspešnosti prve faze projekta, kaže Dojčinović, je broj ljudi koji je kroz program došao do posla, ali i broj poslodavaca koji se uključio u program poput Marmila, koji je zaposlio 6 osoba iz kategorije teže zapošljivih. Otvorili smo 27 praktično novih radnih mesta, s tim što smo u prvoj fazi imali tematski javni poziv za samozapošljavanje, gde smo dodeljivali plastenike. Mi smo na javni poziv, što se tiče poslodavaca, imali 10 prijavljenih firmi iz Pirota i tu smo zaposlili 12 lica. Prijava za sve javne pozive iz drugog ciklusa sa pratećom dokumentacijom podnosi se lično u Dobrosusedskom klubu najkasnije do 27. juna. Ukupna vrednost projekta, koji traje do 30. aprila 2025. za grad Pirot, iznosi 400.000 evra. Nosilac projekta je nemačka organizacija ASB, a lokalni partner udruženje Ternipe.